Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić potpisao je ukaz o raspuštanju parlamenta i raspisao izbore za 24. april. Nikolić je rekao da je vlada u obrazloženom predlogu za raspuštanje Skupštine navela da je došlo vreme za ispitivanje podrške reformama. Predsjednik je naveo da su reforme zaista ozbiljne i veoma bolne za čitave slojeve građana i da je potrebno da se građani izjasne da li ih podržavaju do kraja kako bi živeli bolje. U pretresu privatne kuće pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su pronašli i oduzeli 13 kg rezanog duvana, 3 električne mašine za punjenje cigareta, 2400 komada cigaretnog papira i 270 napunjenih cigareta. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela nedozvoljena proizvodnja i nedozvoljen promet akciznim proizvodima, u saradnji sa poreskom policijom protiv jedne osobe biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Vlada Srbije donela je odluku o povezivanju radnog staža za zaposlene koji su ostvarili uslov za penziju i po tom osnovu raskinuli radni odnos u firmama koje se privatizuju i u invalidskim preduzećima, kao i za zaposlene koji će do kraja 2016. ispuniti jedan od uslova za penziju, a kojima poslodavac nije uplatio doprinose. Uslov za povezivanje staža je da radnici nisu tužili preduzeće i da nisu donete presude, a radni staž će odlukom Vlade Srbije biti povezan i svim bivšim radnicima u firmama koje su stečajni dužnici, a nad kojima je stečaj otvoren 2015. i 2016. godine i u kojima je sud imenovao stečajne upravnike. Potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović je u Privrednoj komori Srbije pozvala mlade da iskoriste podršku države preduzetništvu od 16 milijardi dinara, pošto je čak oko 70% tih sredstava namenjeno njima. Zorana Mihajlović je poručila mladima da posle školovanja ostanu u Srbiji i započnu svoj posao. Napomenula je da Srbiji nedostaje preduzetnički duh i da je u posljednjih 20 godina najvažnije bilo zaposliti se u javnom sektoru i javnim preduzećima. U osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki krajem prošle godine su počeli sa zamenom stolarije u starom delu zgrade. U decembru je zamenjeno 24, a u februaru 19 PVC prozora kao i ulazna vrata. Zgrada sada izgleda lepše kako sa spoljašnje, tako i sa unutrašnje strane, a ujedno nova stolarija doprinosi uštedi toplotne energije. Vrednost radova je 120.000 dinara, a u narednom periodu nastavit će se sa uređivanjem školske zgrade. Direktorka Nataša Mićić, koja je na ovoj funkciji tek nekoliko mjeseci, izrazila je uverenje da će dobra saradnja između škole, mesne zajednice i opštine Stara Pazova biti i u budućem periodu, jer svima je u cilju da se obezbede što kvalitetniji uslovi za rad učenika, njihovo odrastanje i obrazovanje. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra obeležavaju zimske ili velike zadušnice, dan posvećen molitvama za umrle srodnike i prijatelje. Radnici javnokomunalnog preduzeća Čistoća prethodnih dana intenzivno su radili na čišćenju i uređenju svih 11 grobalja na teritoriji opštine Stara Pazova kako bi sve bilo spremno za sutrašnje zadušnice. Na dan zadušnica običaj je da se ide u crkvu gde se služi sveta liturgija i parastus na kojem sveštenik vinom preliva žito, a posle službe ide se do grobova pokojnika. Na grobovima se prislužuju sveće i kuvano žito koljivo, koje podsjeća na Hristove reči da zrno tek kad umre rod donosi, a crno vino kojim sveštenik preliva žito označava Božje milosrđe kojim se zalečuju rane greha. Sveća je simbol svetlosti Hristove koja treba da nas podsjeti na svetlost kojom Hristos obasjava duše preminulih. U Staroj Pazovi je danas održana opštinska smotra recitatora. Na ovoj tradicionalnoj manifestaciji, koja svake godine u martu okuplja poklonike lepe reči i lepog govorenja, nastupilo je 90 recitatora u tri kategorije. Najviše u mlađem, a najmanje u starijem uzrastu. Na zonsku smotru plasiralo se 10 recitatora u mlađem uzrastu, 13 u srednjem i svo troje u starijem uzrastu. Osim manjeg broja recitatora, ove godine je primetan i pad kvaliteta, ocenio je predsjednik stručnog žirija Miodrag Petrović, glumac Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, što je po njemu rezultat nedovoljnog rada sa decom. Zonska smotra će biti održana narednog petka u Sremskoj Mitrovici. Prvi ovogodišnji program Kulturno-umetničkog društva Slavko Gajin u Vojki biće održan u subotu 5. marta pod nazivom Štuca mi se pominje me majka. Biće to koncert tradicionalnih pesama i igara, a kao gosti nastupit će Društvo za negovanje tradicije Banat iz Debeljače i Društvo za negovanje tradicije Prelo iz Čuruga. Početak je najavljen za 19 časova, a cena ulaznice je 200 dinara.
U Belegišu će sutra početi prvenstvo opštine u šahu u pojedinačnoj konkurenciji. Prvenstvo će se igrati po švajcarskom sistemu 7 kola, sat i po igraču, a pravo učešća imaju svi šahisti sa teritorije opštine Stara Pazova, a prvi put mogu igrati šahisti koji žive u ovoj opštini, a nisu registrovani za klubove na ovom prostoru. Igraće se svaki dan od 18:30 u prostorijama šah kluba Podunavac u Belegišu, koji je prvi put u svojoj istoriji domaćin prvenstva opštine. Organizator prvenstva Opštinski šahovski savez je za najuspešnije obezbedio vredne novčane nagrade. Vreme će sutra biti umereno oblačno i toplije sa dužim sunčanim intervalima. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar krajem dana i tokom večeri pojačan. Minimalna temperatura 4, a najviša dnevna 15 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.